Telo pronađeno pa sklonjeno na sigurno. Svedoci ucijenjeni. Odbegli Miloš Medenica. Ponovo se oglasio putem video snimka u kojem je izneo niz novih, veoma ozbiljnih optužbi na račun uhapšenog načelnika beogradske policije Veselina Milića, ali i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i vrha SNS-a. Rodljena Crna Goro, Srbiju i moji kolege iz kazneno-popravnih ustanova. Moram se opet varedno glasiti sa novim informacijama. Jer ovo što radi Aca Šiptar podsjeća na film Mrtav Ladan. Samo što ovdje izgleda sahrane neće biti, a ni odgovornosti. Jer idu logikom, nema tela, nema dela, a svjedoke smo naučili da ćute. Tokom razgovora Vučića i Milića je dogovoreno da se svi učesnici predaju i brane ćutanje, a da se tijelo koje je prethodno pronađeno skloni na sigurno. Napominjem da je tijelo nađeno pored autoputa, o čemu su izvještavali Vučićevi mediji. Također napominjem da je sve bilo spremno od strane poštenih struktura unutar policije, da se Milić hapsi u ranim jutarnjim satima, ali da se sve u toku noći probijenilo. Milić je došao najnormalnije sa svojim advokatom i bez lisica sproveden u tužilaštvu. Kako Insajder saopštava, tijelo je premješteno na tajnu lokaciju, a policijske snage se šalju pro forme da pretražuju teren kako bi pronašao leš koga nema i da se pravi predstava za javnost. 2 dana su dali Miliću prostora da skloni sve dokaze, a nezgodni svjedoci su ucijenjeni da ukoliko budu pričali šta se stvarno dogodilo, da će im stradati najmilije. Također istina da je Milić najnormalnije čistio krv posle pucnjave i lično uništavao druge tragove, a restoran sljedećeg dana najnormalnije nastavio da radi. Zamislite građani kad niko nije imao da obavijesti Vua Vetinju od Đura Macuta da zaobiđe narednog dana pomenuti restoran, već isti posjetio i najnormalnije u njega ručao. Nadam se da će ipak, kad prestanu djelovati skupa vina pomiješana sa tabletama i kad se Acu Šiptaru razbistri mozak, narediti da se tijelo preda familiji, jer će shvatiti da će i on odgovarati zajedno sa Milićem za prikrivanje navedenog događaja. Toliko za večeras, voli vas vaš Medelj.